Uoči predstojećih republičkih i pokrajinskih izbora u Srbiji, na adresi Beogradska 55 u Novim Banovcima otvorena je nova kancelarija Srpske napredne stranke. Svečanom otvaranju prisustvovao je i Andrej Vučić, brat predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Predsjednik opštine Stara Pazova i predsjednik opštinskog odbora stranke Đorđe Radinović prilikom svečanog otvaranja je istakao da svako mesto u opštini ima svoju kancelariju i da one služe građanima kao i ova novootvorena. Da naši građani, naši članovi mogu da dođu ovde, da pitaju, da na kraju krajeva oni koji nisu članovi da se učlane. Preko celog dana će nekog ovde biti, tako da očekujemo da će to pokazati našu ozbiljnost, kako ozbiljno i vodimo našu opštinu i koliko ulažemo u razvoj naše opštine, tako moramo i da pratimo i stranačka infrastruktura, da prati sve to. Kao jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji moramo da i što se tiče organizacije stranke budemo na tom nivou. Milan Beara, pokrajinski poslanik iz Novih Banovaca, smatra da je jako dobro što su Novi Banovci dobili nov, uređen prostor stranke, gde su se ovom prilikom, pored predstavnika svih mesnih odbora iz opštine, okupili i brojni sugrađani. Ovaj prostor je dobar ambijent za svakodnevni rad našeg mesnog odbora i za predstojeće ove izbore moramo da se spremamo, ali i generalno ovaj prostor nam daje i bolji motiv i za bolje uspeh u radu. Radno vreme kancelarije Srpske napredne stranke u Novim Banovcima je od 9 do 19 časova.